Allahu Allahu Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo došli do 68. ajeta kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّنْ لَنَا مَا هِيَ قَالَ إِنَّهُ يَكُونُ إِنَّهَا بَكَرَةٌ لَا فَارِضٌ وَلَا بِكْرٌ عَوَانٌ بَيْنَ ذَلِكَ فَفَعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ. Oni rekoše: moli za nas gospodara svoga da nam objasni koje dobi ona treba biti. On kaže, odgovori, da krava ne smije biti stara ni mlada, nego između toga srednje dobi, pa učinite ono što se od vas traži, učinite ono što vam se naređuje. Dakle, i dalje smo još uvijek s pričom Benu Israila, priča krave po kojoj je ova časna sura dobila naziv. Ova sura je, ova je priča spomenuta u Tevratu, ali je spomenuta na način koji ne daje plodove. Nije priča ovakve prirode. I u njoj, po svemu sudeći, sigurno ima ono što je iskrivljeno. Jer se spominje u ovoj priči da je naređeno, u Tevratu je da je naređeno, znači Benu Israilu, da zakolju kravu u jednoj dolini, pa da uzmu njenu krv, da se namažu tom krvlju, da će im biti oprošteno. Slično tome, što odudara od onoga što uzvišeni Allah azza wa jalla traži od svojih robova. Jer svaki postupak koji traži da bi bio oprošten, da bi ljudima bilo oprošteno, taj postupak ima svoje uporište u ibadetima. A mazanje krvlju, to znači, posebno sudeći, znači da je dodano u ovoj priči i da je od izmjena. U ovoj priči je dokaz poslanstva Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme, jer odakle on može znati koji nije učio knjigu i nije čitao u Mekki, a gdje nije bilo uleme, ulema je bila gdje? Bilo je u Medini, bilo je u Šamu, od sedbenika knjige, oni su nešto znali. U Mekki su bili ljudi obožavali kipove, niko ništa ne zna, džahili, niko ništa ne zna. I u tom džehlu, u tim tminama, poslanica Osem dolazi s jednom pričom, koja je znači prisutna u Tevratu, odnosno koja je priča koja je bila jeli vezana za Benu Israil i bilo im znači naređeno da zakolju kravu. Pa su Benu Israil se pokorili kao što nisu. I su zaklali bilo kakvu kravu, to bi im bilo dovoljno. Tako se navodio selefa našeg, da su tako govorili. I to je došlo u jednom hadisu Ibn Džurejđa od poslanika Salosa. Ibn Džurejđ prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ovo što spomenuo, da se zaklali bilo koju kravu, bilo bi im to dovoljno, ispunili bi time svoju obavezu. Međutim, Ibn Džurejđ je iz generacije tabi tabina. A tabi tabin kad kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to se u hadiskoj nauci zove mu'dal. Hadis mu'dal je hadis u kome fale najmanje dvojica, pa naviše. Govorimo o generacijama. Da. Jer tabi tabin je morao preneti od tabina, a ovaj je morao preneti od ashaba. Pa fale dvojica u generacijama. Iako u svakoj generaciji može biti više prenosilaca. Nekad skupina tabina mogu prenositi jedan od drugih. Hadis da je kul huvallahu ehad, trećina Kur'ana, prenosi sedam tabina jedan od drugog. U istoj generaciji, ali jedan čuo od šeha koji drugi nije čuo. Pa su prenosili tako.
I zato je neispravna definicija mursel hadisa da se kaže hadis u kome fali ashab. To je neispravna definicija. Da je mursel hadis, da mu fali ashab, to bi bio sahih hadis. Mujahid nije spomenuo Abu Hurairu. Nema tu spora nikakvog, završena priča. Ali otkud ti znaš da fali ashab? Možda je tabin prenio od koga? Od drugog tabina, drugi od trećeg. Pa se kaže, mursel hadis je hadis koji prenosi tabin od planika sa osrebe. To je mursel hadis. A znamo da fali ashab, mi se ne bi tu dvoumili, nimalo. To je jasno, jer kod nas su ehlu sunata od džemata, su ashabi šta? Pouzdani. Pa treba kazati, mursel hadis je ono što prenosi tabin od poslanika, sallallahu sallame. Hoćemo kazati da spominje ashaba? Ništa. To je dovoljno. Prenosi tabin od poslanika, sallallahu sallame. Jer dok kažeš, a nije spomenuo ashaba, odmah onome koji sluša dao mu na znanje da fali ko? Samo ashab, je li tako? A kod nas nije problem ashab, kod nas je problem neko drugi, eventualno mimo koga? Mimo ashaba, da on ne fali. A kad fali, kad prenosi tabin, to je mursel. Znači, kad prenosi tabin, to je mu'dal. I takav mu'dal hadis je kod hadijskih stručnjaka potpuno slab. On se ne može pojačati sa još jednim mu'dalom. Ono što se pojačava je mursel. A ne može se mu'dal pojačati još jednim mu'dalom. Je li u redu? Pa ovdje kada je rekao Ibn Đurejđ da su zaklali preni od poslanika, to je neispravno. Znači, taj hadis je definitivno neispravan, to se prenosi od tabijina, opsi su od ashaba, od Ibn Abbas i od drugi, ali nema od poslanika, sa osam. Pitanje za desnu blagoslovenu stranu. Šta nema od poslanika, sa osam? Ko će odgovoriti? Da, šta nema? Nema koji hadis? Po kom pitanju o krevetu? Da ću. Svi se bojite? Bojite se odgovoriti? Mora, ja hoću da pazite. Znači, ako je cilj da ja ispričam, a vi jedite, i kažemo, sallallahu ala rasulillah, i na vrata, nismo ostvarili cilj. Ostvarili smo cilj bereketa, sjedli smo negdje gdje se govori o vjeru. Lijepo, imamo tu nagradu, ima čovjek. Međutim, plod je toga da čujemo i da razumijemo ono što se priča. Znači, imamo hadis u kome se kaže, hadis Modal, od Ibn Đurejđa, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao da su zaklali bilo kruju kravu, bilo bi im dovoljno. To ćemo doći do pitanja nakon ovoga koji dolazi, jako nam je bitno ovo što spominjemo. Jer dolazi jedno pitanje nakon toga koje se veže za njega usko. Da su zaklali bilo koju kravu, bilo bi im dovoljno. Kažemo, taj hadis je Modal, to je došlo od Selefa. Od Selefa je potvrđeno da su tako kazali. Ali nemamo hadisa o šta? U vezi, jel u redu? Dobro. I onda su one ovdje šta su kazali? Pitaj nam gospodara kakva je, da nam opiše tu kravu, znači ispitivali su. To je bio adet Vesraiva, da ispituju, da raspravljaju, da diskutuju i tako. Ashabi nisu tako postupili. Ashabi su se ustručavali pitati poslanika sa osaname, osim izme su ga pitali. Kod Taberanije ima predaje od Ibn Abasa da je rekao, kaže, ashabi su pitali poslanika sa osaname samo 14 pitanja. Ibn Abbas je čuo svojim ušima, iako on je iz generacije poznih ashaba, on je čuo koliko? 14 pitanja. Ibn Abbas više nije čuo. Nije to bilo. E, Allaho poslaniče, ehleno selem, tamo, dobro je kad je došao. I onda odmah pođe, Ebu Bekri ima 5 pitanja, Omar ima 5, Abdurrahman ima 10, ovaj ima 30. Šutali. Nisu ispitivali puno. A kad dođe pustinjak, njima je bio bajram. Pustinjak, kad dođe pustinjak, obično ljudi nemaju taj edeb pomanjkava, etika. On dođe i, Mohamede, kad je sudnji dan, Mohamede? Tako. I ashabi voljeli da ispituju pitanje, znači Allahov poslanik drugačije se obhodio prema pustinjacima nego prema kome? Nego prema ashabima, znajući su oni takvi, pa, znači, progledaju se kroz prste.
I čak čuo sam neke šehove da su govorili, kažu da imaju predaje o tome, da bi, ja nisam nešto uspio naći te hadise, da bi govorili pustinjacima, idi, kaže, pitaj. Šapne pustinjak, idi, kaže, pitaj. A jedan, kaže, od ashaba je rekao, dao sam mu, kaže, odjeću kao mito da ide pitati. Dao mu odjeću, idi, kaže, pitaj da ja slušam. Jer oni se ustručavali, šta da? Da pitaju. Pa su slušali više. Iako, naravno, ovo što je rečeno od Ibn Abasa, možete sada neko ode pa da kaže, gotovo je, niko ništa pitao, pa nije tako. To je ono što zna Ibn Abbas. Imamo danas disertaciju, ja mislim da je magistarska, ako se ne varam, pitanja koji su ashabi poslali poslaniku, sa osnovom u akidi. I ona je tampana i radi se drugi dio pitanja koje je postavljali vezano za fik. Bilo je pitanja, međutim, kad se pogleda poslanstvo 23 godine, to ispadne nešto sitno, jednostavno, je li tako? Danas šejh koji jedan predaje, ne znam, u Mekki koji drži predavanje u Medini, da svakog predavanja ima učenik koji čita pitanja. I on odgovori na 10, 15, 20, 30 pitanja koliko. On bi za 8 dana napisao 2 toma u odgovorima što da. A poslaniku, za vrijeme poslaničke emisije od 23 godine, taj je uspio sakupiti 2 toma, znači što je potvrđeno da su ashabi pitali poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, pa su više slušali i ono što čuju primjenjivali, jer nije cilj samo da se šta? Da se pita. Da se pita. Imamo, dakle, što smo spomenuli? Imamo hadis Marfu'a, to je hadis koji je rekao ko? Poslanik sa osme. To je zove Marfu'a. Imamo Meukuf, to je rekao Ashab. To je rekao ko? Ashab. Imamo maktu'a, a to je rekao tabi. To je maktu'a. A imamo nešto zove munkatija. A to je presječan lanac prenosilaca. I našao sam u jednom dijelu da je jedan prevodioc zamijenio te dvije stvari, maktu'a i munkatija. Maktu'a je ono što je rekao tabi'in, a munkatija je ono što je gdje lanac prenosilaca presječen. Gdje je prekinut. To je razlika velika između dva pojma. Maktu'a i munkatija, iako od istog korijena. Pa je, kad se kaže maktu'a, ima rivajet maktu'a, znači da je to rekao ko? Ko je to rekao? Tabi'in. Tabi'in je to rekao. A Meukuf je od ashaba, a Merfu'a od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa su, znači, hadisi o ovome pitanju, znači da su zaklali bilo kakvu kravu, neispravni. Ali su oni, znači, ispitivali, to ukazuje koliko su prsa Benu Israila, da nisu bila čista prema njihovom poslaniku, ni da nisu bila, znači, čista ni prema objavi, dok su, znači, toliko ispitivali i raspravljali se u vezi, znači, s propisima. Jer, braću, kada dođe propis, čovjek ne treba tu da koristi svoj razum. Razum ti je samo da propis prihvatiš i da ga šta? Primijeniš najpotpunije. Zato je razum. A razum nije da oponira šerijatskim propisa i da ti bude razum tu nekakav oponent i kažeš, ali ovaj se propis ili ovaj hadis se kosi sa razumom. Ne možeš hadis kojiti sa razumom, nikako. Jer je razum u tom slučaju truho. Ne možeš kojiti nikako hadis sa razumom. I razum se razlikuje. Neću kažeti, ovaj hadis se meni savršeno poklapa sa razumom. A drugi kaže, meni se ljudskim razumima nikada nema kraja. Ne možeš staviti u jedan, a hadis su svi u jednom kalupu. Razumi se stalno. Prilaze i stalno su problemi, zbog to i razuma su problemi, jel tako? Vidite probleme na dunjalku zbog ljudskih razuma. Ovaj vidi ovako, jel tako? Ovaj vidi, treba nešto riješiti, treba poslati odmah tamo nekakve one, jel tako, brodove što nose avione, sve to strane zemlje, poubijat sve. A ne kaže, ne, treba sjest pa razgovarat, vidjeti malo kakvo drugo rješenje, da se ljudi ne ubiju, jel tako? Pa razum je da prihvati propis i da ga primjeni, a nije znači da... Da, jer mi ne možemo našim razumima, ne možemo uvijek dokučiti, a zašto je određeni propis takve prirode, zašto je rečen? Imamo nešto zove u propisima, ima nešto zove illa, a ima nešto zove hikmet. Illa je ono za što je vezan propis.
Kad postoji ila, postoji propis. Kad nema ila, ta nema propisa. A imamo hikmet, hikmet nije vezan za propis. Hikmet može postojati, ima propis, ali nema hikmeta. Nije se ostvario hikmet. Naprimjer, zabrana konzumiranja alkohola. Ila u zabrani konzumiranja alkohola jeste da ti da uzmeš u grlo, saspeš nešto što je opojno. Bilo toga malo, bilo toga puno. Ono što opija u malim količinama, u velikim je šta? Haram. A mudrost od konzumiranja alkohola, ono što uzvišenje Allah spomenu u Kur'anu, a to je innema yuridu šeitanu e yuqa bejnekum l'adavate wal bagda. Allah hoće da kroz alkohol i kocku svakako, da među vama, jel tako, da poremeti odnose i da stvori, jel tako, mržnju i neprijateljstvo. Pazite se. Može li čovjek popiti alkohol, a da ne bude mržnje i neprijateljstva? Može. I to je hikmet. To je hikmet od zabrane. I zato se propis ne veže za hikmet, nego se veže za što? Za ilu. A ila je ono zbog, znači, kada se ostvari, ima propis. A to je zabrana. Čovjek, recimo, nemoral hoće da čini. Nemoral je da, je li tako, ila je u nemoralu, da dođe do spajanja spolnih organa. Što je zabranjeno? Koji su tako zabranjeni da spoje, koji nisu u bračnoj vezi. A mudrost toga je hikmet je da ne dođe do po onoga miješanja čega? Poroda. Dobro. Čovjek veže propis za ilu, znači nema nemoral. Veže propis za hikmet, nađe sebi ženu koja je imala operaciju, koja je izveđena materica. I čini nemoral sa njom. Ima miješanje potomstva? Nema. Znači, berek. Čini nemoral i kaže, vezao je propis zašto? Ne možeš jeti za hikmet propis. Hikmet nema nikakve veze u tom smislu. Jer hikmet može da ne bude, a može biti. Ali ila uvijek šta? I oko ila te kruži, znači propis. Pa čovjek ne može uvijek razumom svojim dokučiti ni propise same. Zašto? Zašto su propise određeni? Zašto je, ne znam, zašto je čovjeku, zašto čovjek zabranjen svinjsko meso? Sami taj hikmet. Uvijek, kada dođeš na kraj rezultat toga, šteti čovjeku. Dobro, izmišljamo na kakve kapsule koje neutrališu to što šteti. I možeš jesti. Tako? Zašto podne ima 4 rekjata, zašto se klanja u tom vaktu, zašto akšam ima, zašto se tavafi 7, zašto se ne tavafi suprotno? Jedan dan dođe pitanje, kaže, zašto mi tavafimo suprotno od sahata, kazalki na sahat? To je pitanje. Pa dobro živio, kad je to sahat otkriven, dem, recimo, molim te. Kad je sahat nastao? Mi tavafe ljudi od vremena Ibrahima, ali sem kako je napravljena Kiaba, eto, ili prije toga da su je meleke napravili u vreme Adema, ili kako je već razilaženo među ulemom, nije bitno. Tavafe ljudi na takav način. I ti sad došao, mi napravili sahat prije 30, 50 ili 100 godina, kažeš, to je meni suprotno, kazati. Pa imamo i arapske satove koji idu ovako, drugačije idu. Što je pored? To je došlo tako da ti Kiaba mora biti s lijeve strane i da je to uvjet ispravnosti tavafa bez razilaženo među ulemom. I ko bi tavafio, znači da mu bude s desne strane, njemu je neispravan tavaf. Zašto je to tako? Pa ne mora čovjek, znači, sa svojim razumom dokučiti, nego je dovoljno, znači, da dođe, jel tako, da potvrdi njegov razum ono što je rečeno i da se pokori. To je cilj čovjekovog razuma. A neće različi suprotno onome što nalaže, jel tako, objava. I zato je objava, braćo, objava je za srca ono što je voda za zemlju. Voda ne može, zemlja ne može bez vode. Srca ne mogu bez objave. Kada su došli, kod muslima predanje, da su došli posle smrti poslanika, zaosem, da su došli Ebu Bekri Omer kod Umu Ejmen. Ona je bila dadilja poslanika, zaosem. Došli su kod nje. Pa su sjedili pričali, pa je počela plakati. Pa kažu, što plačeš, majko, naša, kaže, ono što je poslaniku, što je našao kod svoga gospodara, nakon smrti, to je njemu bolje. Kaže, ne sumnjam ja u to da je njemu bolje kod njegovog gospodara nego među nama. Nego, kaže, ja plačem zato što je prekinuta
veza između nebesa i zemlje. Prekinuta objava. Jer to je bila hrana za srca ljudska, pa je to, kaže, to što je bilo je prekinuto. Naravno, to što je došlo, to je dovoljno. Čovjek da su uvijek, to je nepresušan izvor. Međutim, ona bi voljela da je ostao poslanik i da je dalje nastavljena šta? Ja tako, da dolazi objava. Oni su kazali ovdje, kalu dolana rabbek, doviti nama gospodara svoga. Dovi nam gospodara svoga. To je znači kulminacija u neetici da se kaže dovi nam svoga gospodara, kao da on nije njihov gospodar te barake od teala. I u tome je cjepidlačenje od Benu Israila, pa su znači otežavali sami sebi tim pitanjem, pa im je uzvišen Allah otežao, kao kaže Ibn Abbas i Ebul Alija i drugi. Ovdje ispitivanje, kakva je to krava, je ispitivanje kao i kojim dijelom da krave da udarimo mrtvaca. Isto. Kako kažeš, kakva je krava, isto je to ispitivanje. Kojim dijelom da ga udarimo? Neki kažu jezikom, neki kažu sa vratom, neki kažu sa desnom onom, ne znam, butinom, neki kažu ovo, jezikom. Kažu jezik, jer to što je jezik, jel tako? On je sasvim dio govornog aparata i sa jezikom je udarit. Došlo je, udarite, fekun nadribuhu bi ba'diha. I rekli smo, udarite je jednim njenim dijelom, bilo kojim dijelom da se uzeo. I udario, on će oživjeti. Ko? Mejit. Jer mejit ne oživljava tim udarcem, nego oživljava Allahom šta? Voljom i njegovim kudretom, a ti samo je, to je uzrok da ti to uradiš. Da ne bi bilo, eto, mejit sam ustane. Nego uzvičan, Allah hoće da uči nas uzrocima. Pa je tako isto neispravno i tražiti kakva je krava, rečeno ovo je zakoljite kravu i zakoljite bilo koju kravu koju vidite, ali oni su znači ispitivali. Kale innehu jekulu innaha bekaretun la faridun wala bikrun awanun bejne zalik. Kaže, on reče, ona je krava, nije ni stara ni mlada, nego je srednje dobi, znači između toga. Nego je srednje dobi između toga. Dobro. Opet ovdje, znači nisu se pokorili. Nego su ispitivali. Imame Zuhri, Muhammed ibn Shihab Zuhri kaže, Allah objavljuje, poslanik sa prenosi, a na nama je da se pokori. To je Buharija zabilježio u svom sahihu. To je suština vjere. Allah objavljuje, poslanik sa prenosi, oma ala rasuli ila belag, poslanik je samo dužan da prenese, a mi smo dužni da kažemo se mi je na vata. I to je suština čovjekove, vjere. Jer nema, braćo, nema kontradiktornosti između razuma i objave. To ne postoji. Samo ako je razum zdrav. Dok ti kroz razum ne može proći nešto od propisa islama koji su potvrđeni, znaj da je u razumu problem, a nije u propisima. Šejhul Islam Ibn Tejmije je napisao 11 tomova na ovu tematiku. Nazvao djelo, kaže, Der u tearu dile akli o nakli. Kao suzbijanje ili negiranje, hajde da kažemo općenitije, kolizije između razuma i šerijata. U 11 tomova napisao knjigu. I to je mogao samo uraditi šejh Osman Ibn Tejmije, rahimahullahu ta'ala. Da dokaže ljudima, znači da to ne može bilo kom pogledu. Pa je time skinuo jednu obavezu sa vrata ummeta. Pa da su se pokorili, iako nisu shvatili u datom momentu mudrost te pokornosti, bilo bi to za njih bolje i preče. Ovdje imamo jedan sada propis na koji se vraćamo, a to je, kada smo rekli na početku da bilo koju kravu da su zaklale, da bi to bilo dovoljno. Neki učenjaci kažu, u ovom ajetu je dokaz. Dobro, slušajte. U ovom ajetu je dokaz da je dozvoljeno dokidanje propisa prije njegove uspostave praktične. Da je dozvoljeno da određeni propis bude dokinut prije njegove praktične uspostave. Kad je rečeno, zakoljite krav. Inna Allaha je murukum en tezbahu bekara. Allah naređuje da zakoljete krav.
Jesu došli bilo kakvi opisi, bilo šta? Ništa. Zakoljite kravu. Pa su oni nakon toga pitali, pa je taj propis prvotno koji je došao dokinut. To nije dokinut, nego je ograničen. Ograničen je ovim svojstvima i opisima koji su došli nakon njihovih šta? Pitanja. Kažu, došlo je dokidanje propisa ili izmjena propisa prije njegove praktične uspostave, jer oni nisu zaklali kravu. Nego prije što su izvršili, oni su počeli šta? Ispitivati. Međutim, ovo nije ispravno, ovo nije tačno. Zato što Allah uzvišeni, azzavodžele, kada je naredio da oni zakolju kravu, da li je uzvišeni Allah htio ovdje da zakolju bilo koju kravu, da bi to bilo dovoljno, ili je htio kravu s određenim opisima? Kako je? Prvo, bilo koju kravu, samo da se Allah naređuje, zakoljete kravu i to je stalo. Da oni nisu ispitivali, ne bi došlo šta? Ne bi došlo ništa više mimo toga. Nego ti opisi su došli kao produkt njihovih šta? Njihovog cjepidlačenja. Pa su došli ti, vi cjepidlačite, pa vam onda uzvišeni Allah, sami sebe otežavate, pa vam uzvišeni, kao nezru šerijetu, kao zavjet u šerijetu. Čovjek nije dužan da se zavjetuje. Valla, ako mi dijete ozdravi, ako iziđe iz bolnice, živo i zdravo, operacija uspije, zaklaću tele i podijeliti po selu. Allah to nije obavezao nigdje, ni u Kur'anu, ni u sunnetu nema da moraš ti prinijeti žrtvu nakon toga i podijeliti kao sedaku. Jeste došlo u hadisima, liječite vaše bolesti sedakom. Dajte sedaku, pa kao bi čovjek i zaklo nešto pa podijelio, ni to ne bi bilo problematično, s tim nijetom da liječi i bolesnika, ali nisi dužan. Ali kad sam sebe obavežeš, onim čime te Allah nije obavezao, onda ti ta obaveza biva šta? Vađi bi vaš griješan ako je ne ispuniš. Znači, došao je propis, pa kažu dokinut je, a nije. Nego je, znači, došlo ograničenje izgleda, znači, te krave koje trebaju zaklati, zbog toga što su šta? Cjepidlačili. Ovdje imate ovaj pitanje isto, kada je poslanik išao na miraž, pa mu je propisano 50 namaza. Pa se vratio do Musa, alejhiselam, kaže, koliko ti je propisano? Kaže 50. Kaže, idi vrati se, dovi gospodaru da ti smanji. Kaže, ja sam probao ljude. Kaže, inni džarrabtu nas. Ja imam iskustva u Muhammede. Ja imam iskustva u Muhammede sa Benu Israilom. Neće, kaže, moći ljudi, idi se, kaže, vratiti. I tako se vraćao. Pa je smanjivano prije praktične čega? Uspostave propisa. Uglavnom, ovaj ajet, kao ovakav, ne može šta biti dokaz da da je o dokidanju propisa prije njegove praktične uspostave. Od velikih nedaća ili jedna od brojnih nedaća kojima su iskušani rafidije, šije, kažu Allah vam naređuje da zakoljete kravu, kažu to je Ajša. Radijallahu ta'ala anha. Kažu to je Ajša. Međutim, imamo jedan problem. Ovako se pripisuje šijama. U današnjim šitskim tefsirima, u njihovim knjigama, nećete nigdje naći utvrdu. Da šije kažu da je to ko? Ajša. To nema u njihovim knjigama. Pa ispadne, kaže, vidite, ehlu sunet, kako vi volite na šije, uvijek nešto izmišljate o njima. A oni, ko djevica. Niko ništa kazali nisu o islamu, ružno, o sabima. A vi potvarate ih. I do duše to je tako, nema ništa u njihovim tefsirima o tome. Međutim, naši učenjaci su prenijeli od njih da su tako govorili. Tako je prenio od njih imam Ibn Kutejbe Edine Uri u svome dijelu Te'uilu Muhtalif il-Hadis. I tako je spomenuo šejhul islam Ibn Tejmije u svojim fetvama i u dijelu Minhađu Sunan Nebavije. I tako je prenio onji imam Ibn Hazm el-Endelusi u svome dijelu El-Ihkam. I tako je prenio onji imam Šinkiti u svome dijelu El-Ismaj Osifad i drugi učenjaci. Učenjaci ehlu sunneta spominju da to ima u njihovim knjigama. Wallahi, vjerujem šejhul islamu Ibn Tejmiji kad nešto kaže više nego svima ovim s druge strane koji su pisali i govorili. Da su oni to pronašli negdje u njihovim knjigama. U protivnom, vi govorite o islamu, riječ koju ste žudovi.
A to je da je Kur'an iskriven i to je konsensus vaših učenjaka, vaš stari učenjaci, svi navode konsensus, skupljani navodi jednoglasni stav da je Kur'an iskriven. Da to nije Kur'an koji je među nama, ovaj Kur'an nije Kur'an koji je uzvišen Allah objavio cjelokupan. Ovdje je bilo igranje oko ovoga Kur'ana, sahabi se igrali, ubacivali, izbacivali kako im se svidjelo. Ovo nije od gospodara knjiga. To nam ni kršćani ne kažu. Oni kažu, jeste, ali to je vaša knjiga. To vi imate, to nije naše, to je vaše, ali to je to. Pa govorite o ome, u protivnom, Jasir al-Habib, nesretnik, je napisao knjigu koju je nazvao, kaže, El-Fahiša, El-Wajhu, El-Aharu li Ajše. Kaže, drugo lice Ajše ne mora. Na hiljadu stranica je napisao knjigu Savremeni učenjak i ona se štampa i prodaje kod vas. Boga, nije niko napisao Ehlu Sunnet. I izlazi, ima predavanje svoje, izlazi, drži predavanje, o tome potvrđuje kako je naša majka Ajša počela da mora. Pa je vjerovati našim učenjacima je puno preče nego vjerovati njihovim tukijama. Možda je to bilo pa ste to brisali, pa niste štampali te knjige, pa ste ostali bačeni u zaborav, izbacivali to, vidjeli da ste sebi davali. Previše da kažete, da otvorite se previše prema Ehlu Sunnetu pa da kažete. Iako izbacuju sada polako, ne mogu trpiti više, pa moraju sad izbacivati ono što je u njima, pa govore otvoreno. U protivnom, nije zabilježeno da je Šejhul Islam Ibn Tejmije ikada taj velikan ovoga umeta, da ikada iznio harf jedan potvore na nekoga s kim se ne slaže. Nikada. Naprotiv, bio je najpravedniji čovjek, kaže, neki su njegovi učenici govorili, kaže, ja bi volio, kaže, da mogu biti sa mojim najboljim jaranom kao što je on sa svojim neprijateljima. Da mogu biti takav prema svome najbližem, kome najviše volim dobro, kao što on može ljudima koji su, s kojima je u razilaženju. Koliko je pravedan bio? Sinoć mi je pokazao jedan brat. Kaže, neko je tamo napisao, ima jedan imam. Negdje je napisao, kaže, došao je Alauddin al-Buhari, poznati hanefijski učenjak, jedan od hanefijskih učenjaka, iz poznijih stoljeća. On je živio u 9. međuskom stoljeću. Kaže, on je protekfirio Ibn Tejmiju. I rekao je da ko kaže za njega da je šejhul islam, da je kafir. I on neće kazati Ibn Tejmije kafir. To je za njega previše, a to ako kaže, nema ga. Samom je sebi dženazu klanjao. Međutim, on to tako spomene, evo, pogledajte što je jedan učenjak rekao. Jeste, tačno. Alauddin el-Buhari, koji je umro 841. hidžreske godine, on je kazao to o Ibn Tejmiji. Rekao da je nevjernik i kaže, svako ko kaže za njega da je šejhul islam Ibn Tejmije, kaže on je nevjernik. Dobro. I šta je bilo? Šta nakon toga? Pa je došao u isto vrijeme učenjak koji je živio sa njim, Ibn Nasir ibn Dimaški, koji je umro godinu samo nakon njega. 842. je umro. On je napisao djelo povodom ti riječi, koje je nazvao Raddul Wafir fi men za'ame ene men sema ibn Tejmijete šeha al-Islam kafir. Kao obilan odgovor onome ko kaže za Ibn Tejmiju da je šehol islam, da ga treba nazvat nevjernikom. Odgovorio Alauddinu. Iako nije spomnio njegovo ime, nigdje u toj knjizi nije spomenuo ime, nego mu je ostavio, znači, vrata da se može pokajati, da se može vratiti, tako dalje. Ali Alauddin, rahimehullahu ta'ala, rekao riječi koje morskim vodama, kad bi to pomiješao, to bi zaprljalo. Pa je došao Ibn Nasir ad-Din ad-Dimaški i napisao knjigu Eredul Wafir u kojoj je spomenuo 85 najvećih učenjaka od Ibn Tejmije do svoga vremena. To je neki 100 godine, ali malo više od toga. Jer šejh Islam je umro 728. hidžreske godine, ovaj je umro 842. Znači tu je, jel tako, među njima je 115 godina ili manje od toga. Ovisno kada je napisao knjigu, znači u stotinja godina je spomenuo 85 najvećih imama ummeta koji su nazvali Ibn Tejmiju kako? Šejhul Islam. I o svakom od njih spomenuo kratku biografiju i tako dalje. Pa ti kad spomeneš riječi Alauddina o ehlu tekfir, kad spomeneš riječi Alauddina al-Buharija, ti nisi protekfirio samo Ibn Tejmiju. Alauddin je protekfirio 85 najvećih imama učenjaka koji su to vrijeme bili. Koji su puno poznatiji nego Alauddin. Ja vjerujem da mnogi od vas ste prvi put čuli za Alauddina al-Buharija.
Zato što je došao iz Buhari, nije Buhari, mojte veze to za imama Buhari. On je došao posle njega šest stoljeća. Znači, ti si time protekfirio veliki dio, znači, islamskih učenjaka u to vrijeme koji su živjeli. I zamislite, jednog učenjaka kaže, za jednog kaže nevjernik, a drugi 85 dođe koji se njegovom rangu ili za njega kažu to je šejhul islam. To ti je dovoljno dokaz, znači, koliko tvoje riječ vrijede. Pa je napisao, znači, odgovor kojim je, znači, osudio takav jedan pristup tom velikanu, šejhul islamu, znači, Ibn Tejmi, rahimehullahu teala, a na kraju svoga dijela kaže, dijelo ima oko 140 stranica, kaže, na kraju dijela kaže, a ono što sam ostavio od učenjaka, koji su pohvali Ibn Tejmije, govorili da je veliki imam i da je bogobojazan i o njegovoj vjeri. Kaže, to je puno veće od onoga što sam spomenuo. On je samo ciljano odabrao one koji su rekli da je on šta? Možda ću ponekad kazati za nekoga, ti ješ kazati, imam Ebu Hanife. Nisi kazao šta? Šejhul Islam. Ali je li Ebu Hanife šejhul Islam? Pa ko će biti ako nije Ebu Hanife šejhul Islam? Ko će biti da šejhul Islam? Ako nije Ebu Hanife i Malik i Šafija, ta četvrca imama, ko će biti šejhul Islam? Pa samo su uzeo učenjake koji su potrijebili taj izraz. Dobro. Isti ovaj učenjak, Alauddin, rahimehullahu ta'ala, on je rekao za imama Nevovija, kaže, njegove stige nikako ne smije učitati. A ti kažeš da si akide imama Nevovija. Hoćeš čitati njegove knjige? Ne, ja neću u tom slučaju prihvatiti će Alauddin. Pa dobro, to je, ako prihvataš po pitanju Ibn Tejmije, što ne prihvatiš po pitanju drugi, je li tako? Što imate, što ima ovaj ti dupli aršini? Ako je Alauddin, taj koji može ocijeniti, imam džerha i tadila, da kaže Ibn Tejmije nula na kvadrat, on je nula na kvadrat. Šta je sa Nevovijim i njegovim knjigama? Ću mi popaliti? A imam Nevovijih šehhul islam. Imam ovoga umet. Rahimehullah ta'ala. Pa je to taj tekfir koji se dešava kod ljudi koji su u institucijama, nažalost, je pravi tekfir, tekfir u pravom smislu riječi. I takvom treba zabraniti da klanja osim ispred džamije. Može tamo kod cipela, samo kada živ bio. Tako pričati o velikanima, tamo da se ne slažeš sa nekim upitanjima, ali da dođe, dovedeš do stepena tekfira i povedeš se za nekakvim iznimnim mišljenjima koje nikakve težine nemaju kod islamskih učenjaka, protivno da hoćemo, braću, da sakupimo izjave ummeta, ehlu sunneta ul džemata, poste Ibn Tejmije, od njegovih neprijatelja pa nadalje, vjerujte da bi tomovi knjiga bili mali. Samo izjave što zgovorili o pohvalama Ibn Tejmije. I ovaj Nasiruddin Dimaški, on je šafija. Nije Hanbelija, Ibn Tejmije je bio Hanbelija, ovo je šafija. A svi problemi šejhul Islama Ibn Tejmije, odnosno nesuglasice, bile sa šafijskim učenjacima. Našto sa strujom i sa linijom imama Subkija, oca. Međutim, nije ga spriječila ta pravda da kaže o Ibn Tejmiji ono što jeste. Ne slaže, ne moraš se ti slagati sa Ibn Tejmijom. Ako si ti toliko učen i toliko si naučio islamu, ne moraš se slagati sa Ibn Tejmijom. Međutim, govoriti takve izjave, širiti, to je tekfir gori nego onaj haridžijski. Nažalost. Ali, ljudi ponekad ne biraju sredstva ni puta ni načina da pokaže sebe, je li tako? I da negdje se tako eksponira, pa taman da pomokri se u zemzem kao što ona je uradio, je li tako? Da bi ušao u historiju, nije to problematično. Salah smjeno je šehol islamu Ibn Tejmiji i svim našim učenjacima. Iako se u određenim pitanjima možda ne slagali oni među sobom, ili mi, eto, kao nekakvi sledbenici, koji nikakve težine ni vrijednosti nemamo odnosi na njih, pa se ne slagao negdje, to su naši učenjaci i čovjek može učenjacima govoriti samo sa punim poštovanjem. I znajte, braćo, onaj ko dozvoli sebi da priča protiv učenjaka ružno, ako pričaš dokazom, argumentom da pobiješ nešto, Allah te poživio. Međutim, ružno pričati učenjacima na način kao što uradio ovaj imam, nažalost, on je samom sebi presudio. Ne treba ići nigdje nekako presuđivan. On je sebi presudio. Allah će ti srce zapečiti.
Ako naši učenjaci nisu tako govorili jedni o drugima, je li tako? Govorimo o toj apsolutnoj većini učenjaka koji su prihvatali ta razilaženja jedni među drugima i nisu zbog toga jedni drugi terali van milleta, e, Boga nema pravo niko ko dolazi više nakon toga priča, znači, ružno učenjaci. I pojedinci danas koliko truda ulažu u to da pokažu kako danas, kako od Šejhul Islama Ibn Tejmije, pa i prije toga, ljudi nisu na ispravnoj akidi, kako su na pogrešnom vjerovanju, našto selefije današnjice, koji se prepizuju ili izjašnjavaju se kao selefije, deklarišu se, da toliko truda ulažu u poštivanju ljudi i objašnjavanju istine, vjerujte da bi ljudi u povorkama džamije bi svake godine morali po dva puta proširivati. Koliko truda ulažu da pokažu kako je neko kako je neko mušebbiha. Znate šta je mušebbih? Kafir, nevjernik, koji kaže za Allaha ima Allah ruke, ima oči, ima, ne znam, ima prste, ima, ti si Allaha utjelovio i ti si mušebbih. Antropomorfist. I to kažu i mušebbih. Ko su mušebbih? Vi. Vi ste mušebbih. Koji kažete da Allah ima, mi Allah potvrdio ono što je sebi potvrdio, negira ono što je sebe negirao i ne poistovjećujemo ga ni sa čim. Tako je bila praksa selefa. Pa gdje živ bio, ostaje muslimane na miru. Ha, gledaj da uradiš nekakav hajr za islam. Dobro. Ali nije to tema naše predavanje. Mi smo govorili o čem? O tome da je Ibn Tejmija spominjao da su, šije to kazao? U svojim šta? Knjigama. Kaže Šejhul Islam Ibn Tejmija u svojim fetvama, u 22. tomu na 123. strani kaže o šijatu hum ekzebu tavajf. Kaže, šija su najveći lažovi od svih islamskih sekti. A u Minhađu Sune u 1. tomu na 59. strani kaže složni su učenjaci koji se bave rivajetima i lancima prenosilaca, kaže da su Rafidije najlažljivija skupina i kaže, među njima laž je poznata kao davna, odnosno to je od prvog vremena ko spočeo sa Tukijom, kod nje je pri njima laž prisutna. A imam Zehebi u svome djelu Mizanu u 1. tomu na 9. strani kaže belil kezibu šiaruhum od taqijetu on nifaku disaruhum, kaže laž je njihov simbol, a kaže taqija, znači to je njihovo pretvaranje koje imaju, i kaže nifak, to je njihov prekrivač. Kaže, pa kako ćemo prihvatiti od onoga ko ima takvo ubiđenje? Pa ono što su oni kazali, znači da to nije prenešeno, može lahko biti da je izbrisano, ali mi definitivno vjerujemo našoj ulemi i ne bi Ibn Kutejbe Edine Ori prenio nešto što je to imam ummeta. I niti Ibn Tejmije, niti Ibn Hazm prenio nešto što ne bi bilo u njihovim knjigama napisano. Uprotiv vrijeđanja ashaba je kod njih sastavni dio njihove vjere, odnosno najveći ibadet koji može biti je vrijeđanja ashaba. Pa što se onda čudite da kažete, jel tako, ako tekfirite ashabe, što onda čudite da kažete da Allah naredio se neko od njih zakolje? To je manje od toga od tekfira. Jer čovjek može biti ubijen, ali da bude musliman, jel tako? Pa je to znači prisustvo ljudi u našim redovima, u redovima ummeta, koji se bore stalno protiv ummeta, ne, priliku ne propustaju, a da ne naude ehlu sunnetu ol džematu. Ta se prilika ne popu. Evo, to sad vidi pitanje Sirije, Iraka, i to se je kroz stoljeć uvijek. To nije trebalo čekati Siriju, Iraka, nikako nije trebalo čekati. Trebalo je samo čitati knjigu od Ibn Tejmije, Minhađu sunne nebovi. Šta su radili kroz istoriju ehlu sunneta? I da uživaju, znači da im je to poslastica, da ubijaju ubice Huseina, navodno. A oni su ga ubili. Pa su najgori neprijatelji dini islama, oni koji su unutar njega. A od toga su oni munafici, koji se nalaze unutar ummeta. Tako. U zadnje vrijeme puno dobijamo poruka i puno nas pitaju našta omladina, kažu, ne daju nam da klanjamo u školu. Ne da direktorica Hanka, Mirzeta, Fatima, ne znam više kako, ne da da klanjamo. Allaha mi nećeš klanjati. Ona se, Allahom, ona se zna zakon, Allahom neće klanjati. Pa dobro, ja, profesor, direktorice, ja po stepenicama. Ne možeš kaže kada je po stepenicama. Dobro, zašto? Kaže, tamo je nečisto. Ona zna i pitanje čistoća, nečistoća, tako. Miskinka na razliku između prljavo i nečisto.
Prvo, nije prljavo, uopće nije prljavo, to se čisti svaki dan. Škole se od davnih vremena čiste, koji bolnice, ili tako. Svaki dan se mora prebrisati, nema nigdje prašina po patosu da stoji 3 mjeseca. Ne možeš kaže, tamo je prljavo. Ne možeš klanjati nikako. To su vam, ljudi, ili tako, kaže, pa dobro, treba mi otići u hodnik, u prostoriju, u slačionicu, ja odem, ne možeš nigdje. Dobro, kad ima odmor, srednjoškolci iziju ispred škole i puše, jel tako? Niko ništa ne može. Ispred škole stoje i puše. Ono, to je tamo dvoje, pored sala, ima, jel tako, prilijepe se jedno uz drugo, ko pijavice. Profesori svi posmatraju da zgasa 5 minuta, oni iskoriste za uhare, jel tako? Iskoriste 5 minuta. Ali kaže, njemu kaže, ti ne smiješ klanjati ispred škole. Ne smiješ. Vidimo te, izbacit ćemo te. Tako kaže. Imamo Mustafa. Imena su od mene, naravno, nema veze sa on tako. U domu dojma zdravlja isto tako. Momci na praksama, ostalo mjesec dana da završi. Zadnji put dođe ovdje, mama kaže, ja sam zahvalan, kaže, Allahom, kada se ispisati školu. Moram se ispisati školu. Neću da, moja vjera meni bitnija od bilo čega, od bilo koje diplome. Allah mi na sudnjem danu neće pitati. Prvo pitanje na sudnjem danu, kad staneš pred gospodara, bit će robe koja ti je titul. Je li tako? Namaz. Prvo pitanje je namaz. Nije ni titula, ni gdje si radio, ni kolika je plata bila. Namaz. Ako bude, neće se pomjeriti stopala roba, bit će pitan za 5 stvari. Znači, prvo pitanje je vezano za njega lično. Među ljudima je prvo pitanje za krv i za živote. Kako došao od Isu ibn Mesuda. A prvo zašto će ovih biti pitanje, namaz za njega. Pa ako namaz prođeš, sve će posle toga biti i lahko. A ako tu ne prođeš, pao si kakvu god titulu da ima. Pa imamo li mi ikoga da stane ovdje iza te omladine? Njegovi ovi vršnjaci se drogiraju, kradu, pljačkaju auta. Nema šta ne čine od zla. Policija puno ruke posla. A on zna džamija i kuća. Mrava nije zgazio. Kada iđe kora hljeba bačena, on uzme i stavi je negdje na stranu da se ne gazi. I dunjaluk se digne protiv njega. Kuda su ograjsali ljudi? Kuda su i šeitani, svi se za njima igrali svu noć? I nakon toga kažu, ne, ovo treba maknuti iz našeg društva. Ovo je nama problem. Ovo je, četnost je problem. A ne moral. I sve drugo što se dešava, to ništa problem. To ništa problematično nije. Pa će i političari za to biti pitani, svi. Biće pitani muftije, glavni imami. Svi će biti pitani. Islamska zajednica od sabora gore, pa dole do mutavelije. Svako ko je mogao promijeniti, biće pitan jesi li Allahov rob stao u zaštitu ljudi kojima neko ne da da klanja. Jer ti koji brane, to su najgora bića koji imaju na zemlji. Nema gorih bića. Onaj ko ostavi namaz, imam zahebi kaže, on je gori i od onoga koji pije alkohol, i od onoga koji ubija, od onoga koji krade. To je najgore bić ko ostavi namaz. A zamislite kad on ne da drugom da klanja. On je najpreći da se na njega odnose Allahove riječi faraita alladhi yanha 'abdan idha salla, zar ne vidiš onoga koji brani robu da klanja. Uzdiše nauku. Zar ne vidiš brani, ne samo da on neće, nego brani drugom. Došlo je kod Muslima u Sahihu da je Abu Džehl, to je ja tako, on je lider ovih što brane, kaže, ako vidim Muhammed da klanja, sigurno ću mu, kaže, stati rogom, kaže, na vrat, ili ću mu, kaže, glavu u prašinu, kaže, turit. Neće klanjati pred mnom. Pa je došao poslanik svoj ispred Kabe i klanjao. Pa je on prišao. Prišao da, pa se počeo vraćati nazad i brani se rukama. Predaje kod Muslima u Sahiju. I kod imama Ahmeda i drugi. Pa se brani rukama, pa kaže, šta je? Kaže, vidio sam strahote, vidio sam, kaže, između mene i njega, hendek, kaže, onaj kanal iskopan, pun vatre, natrpan, i kaže, vidio sam puno krila i pobjegao. Kaže poslanik, svala se na me, da mi je, kaže, prišao, kaže, meleki bi ga raskomadali komad po komad. Po komad, pa zar se ne bojiš da će te melek raskomadati kad iziđeš i sjedeš u svoje auto, da nećeš živ nikako, da se puhaćeš se ko bure, prsvaćeš. Neće te nijedna, ni klinika spasti, neće te niko sastaviti. Kad dođeš i kažeš mladiću koji kaže, ja bi Allahu na seždu pao, on me dozvoliš tamo da se drogira, a on me ne daš ovdje da klanja na hodniku. Pa
da je uzvišen Allah objavio ovaj ajet. Afarajte alladhi yanha 'abdan idha salla. Zar ne vidiš onoga koji brani, uzvišen je Allah, spominje u Kur'anu, Lukman alejhiselam, pa kaže, kad je rekao svome sinu, kaže, ja bunayya aqimis salah, wa'mur bil ma'ruf, wanha anil munkar, wasbir ala ma asaba. Sinčiću moj, obavlja namaz. Prvi savjet, sinu, obavlja namaz. Wazkur fil kitabi Ismail, innehu kana sadika al wa'di, wa kana rasula nabija, wa kana ya'muru ahlahu bis salati, wa zekaj. I spomenu u knjizi Ismaila. I on je taj koji je obećanje ispunjavao i bio je poslanik vjerovjesnik. I kaže, naređivao je svoje porodici namaz. Pa ti da, umjesto da postakneš tog učenika, da mu obezbijediš negdje, ima nekako učionica sloboda, ima tamo kod ne znam, u administraciji ima tamo nekakva prostorija koja se ne koristi, ima hodnik, ima lijevo, ima desno, da obezvidi se negdje da se namaz obavlja, brane, a o džumama da ne govorimo i pita ima na koje probleme nalaze kod muslimana. Kod muslimana. A nađete, radi čovjek kod nemuslimana i on mu kaže, momak, kaže, vrijeme je namaza. Podsjeti ga. To su ti munafic koji žive u našem društvu i daš mu mjesto i onda očekuju sudnji dan. Jer je sudnji dan, od predznaka sudnjeg dana je da kada bude, jel tako, i da usnide emanetu ila gajri ehliha. Kad bude povjeren emanet, onima koji to ne zaslužuju. Staviš ga profesora u školi, ti moraš balansirati u školi, jel tako? Imaš učenika koji je hiperaktivan, da se polomi. Tako. Moraš to balansirati sa njim, moraš ga uvijek tu, moraš ga kontrolisati. Imaš vam učenika koji je behut, ništa, on moraš i o njemu znati nešto. Imaš učenika koji je negdje na sredini, imaš učenika koji probleme pravi profesorima, ima neko kome, ne znam, stalno mu neko nešto krade ili nešto krade, ti tu se moraš balansirati. Pa između toga je i taj učenik koji želi da se Allahu pokori. I sa njim treba balansirati i za njega treba naći rješenje da i on bude šta? Zadovoljno toj školi. Međutim, je li tako? Tjeraju nam znači omladinu iz škola da se ispisuju, da tražu, ima negdje direktor koji ima razum, da kaže ti imaš pravo da klanjaš farz namaz 5 minuta, nije problematično. Zato nek se Allaha boje svi koji mogu promijeniti nešto u tom pogledu, a šute. A islamska zajednica kao krovna institucija, ona je sigurno tu najodgovornija, definitivno. Jer njen glas se najdalje čuje. I najdalji domet ima i jel tako, Bože, plodovi sigurno, njihove riječi će biti puno veći nego plodovi drugih ljudi. Dobro. Farid, la faridunu ala bikruna vanum benezali. Farid je krava koja je otelila mnogo teladi. Bikri je koja nije otelila ništa. A avan je krava koja je otelila jedno ili dvoje. Kažu, to je najbolja vrsta krave. Ona je među kravama najbolja, ta koja je otelila jedno ili dvoje teladi. I učinite ono što vam se naređuje ovdje, znači ponovo je ovdje naredba da se ispuni tako, ono što se traži od vas. Nemojte znači odugovlačiti sa obavezom koja vam je data. Neki učenjaci kaže ovaj ajet je dokaz da čovjeka se nešto naredi da je dužan to učini odmah. Jer se kaže dalje fezebahuha oma kadu je falun, zaklali su je, ali teško su to uradili. Ja tako, oni su rastezali, da su to odmah uradili, ne bi bilo ukoren na kraju, zaklali su je, jedva su to šta uradili. Pa kažu, trebalo se odmah, znači, treba se pokoriti, jer naravno, čovjek, osnova je da ta naredba, kada dođe, da bude za odmah, da se ne odugovlači. Ti kažeš, djeto, donesim čašu vode. Hoću, kaže baba. Ti mu rekao u podne, i on iza jacije donese čašu vode. Šta će biti? Tako, ovisno o babi. Tako. Ali nije dobro, ja sam sine tražio danas u podne čašu vode, ti si mi na večer donio.
nisi mi se pokorio. Kad tebe Allah nešto naredi, pa ti se pokoriš nekada, a nisi se pokorio odmah. To je jedno mišljenje kod islamskih učenjaka, tako uglavnom, ovaj ajetom bi se moglo to, jeli, moglo bi se to dokazati. Dobro, ostalo je još nešto kratko vezano za ovu priču, pa ćemo išao tada dovršiti u našem narednom predavanju. Allah ta'ala namo salli Allahumma rabbi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.